Najbolji kickbokser Republike Srpske Denis Marjanović pokušat će večeras u Zagrebu da osvoji prvu titulu šampiona u FFC-u u poluteškoj kategoriji. Njegov protivnik biće Austrijanac Rene Wimmer. Pobjedi li Marjanović, prvi put jedan kickbokser iz Bosne i Hercegovine osvojit će titulu šampiona u ovoj prestižnoj organizaciji. Ovaj meč, ali i kompletnu manifestaciju FFC-a, moći ćete da pratite sutra na našem programu Plus od 20 časova. Ja ću dati sve od sebe da pojas donesem u Banja Luku. To mi je velika želja od kako sam ušao u FFC i mislim da je to jedan zaista prestižni pojas u regionu. Mislim da sam kvalitetniji borac, da sam raznovrsniji i vjerujem u svoju pobjedu.